الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال للشهاده تنجي قائلها من عذاب النار ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله نور النور وبدر البدور صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأصحابه الأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعد وزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتقوه ان الله كان الذين اتقوا والذين هم محسنون. Dragi poštovani braćo, neka je neizmjena hvala uzvišenom Allahu dželešanu, gospodaru svih svjetova, i neka je salavat i salam njegovog miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porucu, na njegova shava i na sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Skoro nam je, draga braćo, bio mjesec je bio evvel, ali on je prekratak da bismo uspjeli u tom mjesecu toliko toga značajno da kažemo o našem Resulullahu, našem Resulullahu alejhi ve sellem. Stoga ću ja današnju hutbu, današnju džumu posvetiti upravo jednoj od tema koja su vezana za našeg poslanika Muhammeda alejhi ve sellem. Danas ću vam kazati nekoliko riječi o ljubavi prema Allahovom poslaniku i vrijednosti donošenja salavata na njega. Smatram to veoma bitnom i značajnom temom. Iako danas među nama nema živoga Muhammeda, sina Abdullaha, ali i slatu vesela, mi ga se salavatima sjećamo i znači salavate stalno donosimo. Malo prije naš muezin, kad nam najavljiva hutbu, prouči Allahovu dželešanuhu naredbu svima nama, koja nam treba stalno biti na umu, a ona glasi, jeste izdubila, inna Allahe u melaiketehu i sadu une ane nebi, ja eju hedefine, amenu sadu alejhi ve sellemu teslima. Napominje uzvišeni gospodar Allah Dželešanu u svojoj knjizi da on, Allah i meleki njegovi salavate na poslanika donosi, pa kaže, ja eju hedefine, amenu sadu alejhi. O vi koji vjerujete, o vjernici, ili salavate donosite veselim, te snimaj i šalite mi salavu. Ovo je nedvosmislena naredba, nedvosmisleni imperativ uzvišenog Allaha dželešanu da donosimo salavate na svoga poslanika Muhammeda alejhissalam. Pored ove naredbe imamo i brojne hadise Allahovog poslanika u kojima nas on bodri, kojima nas postiče da što više donosimo salavate na njega i napominje koja je vrijednost toga. Ti hadise bilježe brojni prenosioci hadisa, zabilježeni su u zbirkama Tabaranija, Muslima, Tirmizija, Ahmeda, Nesaija, Ibn Asakira, a ja ću ih navoditi nekakvim redom. Kaže Allahov poslanik, najpričiji ljudi na kijametskom danu meni su oni koji najviše donose salavate na mene. Zatim kaže, ko donese na mene jedan salavat, Allah na njega donese 10 salavata. Na onoga donosioca, dakle, Allah donese 10 salavata. Ko donese na mene jedan salavat, Allah za taj jedan donese na njega 10 i upiše mu 10 dobrih dijela, hasenata. Ahmed bilježi da je pregambe rekao, ko donese na mene jedan salavat, Allah donese na njega 10 salavata, a umanji mu 10 grijeha. Enesaj bilježi da je pregambe Ali Islam rekao, ko donese na mene jedan salavat, Allah na njega donese 10 salavata, umanji mu se 10 grijeha, a podigni mu se 10 deređa stepeni kod Allaha. Ahmed također bilježi da je Allah poslanik rekao, meleki neprestano donose salavat na onoga koji donosi salavat na mene. Pa neka to roh moj umanji ako hoće ili neka uveća. Što isto kaže, ako hoće nek donosi i više salavata ili donosi manje.
Zatim za Boži poslanik također kaže, mnogo i često donosite salavat na mene, jer je vaš salavat na mene oprost za vaše grijehe. Jedan ashab upita Allahovog poslanika, Allahov poslaniče, šta misliš ako bi ja sve svoje dobre zamijenio donošenjem salavata na tebe? A Boži poslanik odgovara, tada će ti Allah stavljeni i uzvišeni biti dovoljan za ono što te dirne od dunjalka i ahireta. Da otkloni tvoje dunjalučke i ahiretske blige. Kada bi dakle čovjek samo salavate donosio na Božijeg poslanika, Allah bi se za njegovo stanje u hal i na ovom i na budućem svijetu pobjegu. Pored toga što je obaveza donošenja salavata na poslanika, što to donosi mnogo salavata onima koji ga se na ovakav način sjećaju. Ukoliko čujemo da neko izgovori ili spominje ime Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, naša je dužnost da u tom momentu donesemo salavat na njega. Dužnost. Danas, draga braćo, da pogledamo naše stanje. Često čujem vrijeme je luda, bio je skoro engleski mjesec. Kada neki učač kaže Allah Resulina salavat, Allah Resulillah salavat. Rijetko danas čujem da neko kaže Allah salavat poslije toga, Allah Muhammed i Allah Muhammed. Rijetko čujem, a to je poziv da se salavat na poslanika donese. Kada god čujemo ime pregambrova, dužni smo da kažemo Allah Resulina, Allah Muhammed i Allah Muhammed. Vratimo se, sjetite se svojih majki, vi stari. Nije mlađi svojih nana. Je li ikad vjetar zapuhnuo? Je li ikad grom se pukao? Je li ikad prižegno? Je li ikad kiša udarila da nana na sjeći ili kašporita na slavnom jastuku ne uči salavat? Prvo što bi izgovorila bilo bi Allahume sali Allah Muhammed i Allah Muhammed. Donijela bi salavat. Jadna nije se znala ni potpisati. Gdje nas danas život vodi? Pogledajte sliku. Sjetite se na Amine čorbe, na Amine puri. Koliko je to bilo slatko. Danas na našim sofama, draga braćo, imamo najukusnija, najpoželjenija jela. Ne postoji jela na dunjaluku koju naša sofra danas ne poznaje. To sve je gorko. Niko da kamenje jedemo. Koda kamenje, koda zemlju grizemo. Danas radimo džamiju pa se posađamo. Pravimo najveći hajr put pa se posađamo. Nestalo bereketa. Zašto? Izgubili smo osnovne islamske vrijednosti. Vrlo rijetko su u našim kućama uči Kur'an. Vrlo rijetko su u našim kućama klanja. Vrlo rijetko su u našim džamijama klanja, draga braća, u džamatu. A o donošenju salavata i poslanika da vam sada ne govorim. Sve je to uzrokom. Sve je to uzrokom ovakvog stanja. Imamo najbrže automobile. Po 200, 220 na sat možemo da vozimo. Više danas naš obični insan putuje avionom nekada što su putovali naši predsjednici država i tako da. Ali ne možeš ti doći, jedva da stigneš babi i mami na dženazu. Otetkama, dađama, mamiđama, da ne govorim koga smo stigli obići. I kad, samo kad umrimo, nekako stignimo da jedni drugi ispratimo. Jedne prilike Allahov poslanik je pozvao svoje ashabe da se primaknu minber. I oni su bili tu, a onda je on stao na prvu stepencu pa je rekao amin. Zatim se popeo na drugu stepencu pa je kazao amin. Pa se popeo na treću stepencu pa je kazao amin. Kada je Boži poslanik sišao sa minbera, ashabi ga upitaše o tom neobičnom njegovom ponašanju. Nisu navikli da on to dotad to tako nije činio, zašto je to? A on kaže, kada sam se popio na prvu stepencu minbera, Džibril jedin se pojavio predavnom i rekao, prokljet neka bude onaj ko dočeka mjesec Ramazan, pa dozvoli da mu prođe, da ne zaradi oprost, da mu se grijesi na oprost i ja sam, kaže, rekao, amen. A kad sam stao na drugu stepencu,
Džibril Emin je rekao, proklet neka je onaj pred kim se spomene tvoje ime Muhammede, a on ne donese salavat na tebe. A on ne donese salavat na tebe, pa sam kazao amin. I kad sam se popio na treću stepencu, kazao je, proklet neka je onaj ko doživi da njegovi roditelji ili jedan od njih ostare, doživije starost kod njega, a ne budu uzrokom njegovo služenje da ga njih da ga uvede u džene. Hizmet, znači roditelja, treba mu sama da uvede u džene. I kaže, ako ne zasluži džene služeći svoje ostale roditelje, neka ne reke na njih to prijestvo, pa sam kaže i tu rekao amin. Brojne su predaje, nemoguće ili u jednoj hudbi sve iskazati, sve citova draga braća koji govori o vrijednosti učenja salavata. Allah poslanik, kako bile žene se djela vama, kaže, ko mi u jednom danu prouči hiljadu salavata i prije nego što umre, vidit će svoje mjesto u dženetu. Vidit će svoje mjesto u dženetu prije nego što duša napusti njegovo tijelo. Na učenje salavata trebamo posticati, dakle na šehadet i salavate, posticati ljudi na samrtničkoj posti. Također, Boži poslanik je rekao, ukrasite vaša sjela učenjem salavata meni. Uistinu će vam vaši salavati proučeni meni biti nur, svjetlost na sudnjemu danu. Lijepo je braća salavate posebno učiti u ovom mubarek danu, u petku, u noći petka, dakle sinoć od akšama, noć od akšama. Iskoristiti ovaj dan za što više donošenje salavata. Kaže se, najvredniji dan nam je dan džumi, zato mnogo donosite salavate na mene toga dana, kaže Allahov poslanik, jer mi se od vas salavat predaje, jer je predaje na melek i zaduženi za to. Draga braćo, salavati se mogu učiti na razne načine, brojni su načini učenja salavata i vi to hvala dragom Allahu dželešanu znate. U našoj džamii smo uveli praksu da uči petka prije jacije učimo Kur'an, odabrane kur'anske sure, svaki put neke druge. Pred džumom učimo suru Kehf. Prema preporuci Allahovog poslanika, ne bi li oživili naš islamski edeb u našim životima. I vidim da stalno sve više i više dolazi onih koji slušaju učenje ovog Kur'ana, jer znaju da onaj koji sluša učenje Kur'ana ima istu nagradu kao i onaj koji uči Kur'an. A od ovog petka, ako Bog da, uvešćemo na svakom kraju hudbe, ako Bog da, zajednički proučimo makar jedan salavat na Allahovog poslanika. Ne bili postakli sebe, a to ponijeli iz džake, pa postakli svoje ukućane, da što više u ovom mubarek danu učimo salavat. Stoga vam pozivam, draga braće, da u sebi ponovite za mnom salavate koji vas. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مولي وزيشنا الله جل شانه da nas učin ispravni sedmicu našeg pegambera ali slatu sallam da radimo ono što je dobro da se od grijeha klonimo. Allah naš, uvrsti nas u skupinu vjernika za koji će poslanik Muhammed Aleyhisselam šefaat činiti, oprosta za njih tražiti i budi nam milosti na sudnjem danu. Amin. Ja da vam.